Stanišić, 061-632. Drugu nagradu takođe daje grad Pirot, komplet knjigu u vrednosti od 7000 dinara, a dobija Anastasija Stanković, 010-312. Treći komplet knjiga od 7000 dinara daje Dom kulture, a dobija Ivana Ignjatović, broj telefona 062-836. Još jedna nagrada koju daje Dom kulture, komplet knjiga od 7000 dinara, daje, dobija Mihajl Nikolić, broj telefona 063-403. Komplet koju dodeljuju izdavači na 20. salonu knjige i grafike, dobija Đorđević Nataša, broj telefona 064-507. Narodna biblioteka daruje jedan komplet knjiga koji dobija Stefan Đelić, broj telefona 064-352. Muzej Ponišavlja takođe daruje jedan komplet knjiga koji dobija Goran Paunović, broj telefona 066-320.